Poštovani gledalci, dobar dan. Evo, stigli smo i do sada 10:30. Naš gost je profesor doktor Vladimir Pavićević, politikolog. Dobar dan i dobro nam došli. Zdravo, hvala vam na pozivu. Evo, ti nisi pevao u horu posle Litija. Govorio si različito od onoga što je bilo opšte mišljenje. Kad je bilo čak i slavljenje Krivokapića, govorio si da dok ne dođe Dritan Abazović, neće nijedna ključna odluka da se donese, da je ovo neko međuvreme, tebi je, su događaji dali za pravo i ono što si govorio, evo, pokazalo se kao istinito i danas je krunisano posetom Dritana Abazovića Beogradu, to je i jedno poštovanje, jedan toliko željeno smirivanje u Srbije i Crne Gore, potpuno jedna nova stranica u odnosima i vidimo kako je on dočekan u Beogradu i očekivanje da će da i temeljni ugovori, mnogi nesporazumi da konačno posle toliko godina budu rešeni. Jest, pazite, svako ko je iole bio informisan. Čekaj, nijedan Srbin to ne bi mogao da uradi, ali Dritan Abazović može. Pa dobro, mogao bi, jer pazite, pored Dritana Abazovića, ključna politička ličnost u ovoj novoj vladi Crne Gore je Vladimir Joković. Evo, na našoj današnjoj strani politike. Jeste, evo, na naslovnoj stranici politike danas Vladimir Joković, potpredsjednik vlade Crne Gore, lider socijalističke narodne partije Crne Gore, Srbin iz pive, on to voli ovako da ponovi često svojim javnim nazivima i čovjek. Čekaj, on je ministar poljoprivrede. On je potpredsjednik vlade i ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Tako da je on zahvatio nekoliko resora. Jedno od najvećih ministarstava. Ogromno je to ministarstvo koje podrazumijeva mogućnost da se dosta toga uradi, ali u političkom smislu naročito važna ova njegova funkcija potpredsjednika vlade i zato ja ponavljam, uz Dritana Abazovića on je ključna politička ličnost ove vlade i pazite, mi u ovoj vladi imamo jedno jezgro te vlade koje čini savezništvo SMP-a gospodina Jokovića i Dritanove URE. Od kad je formirana ta vlada do danas... Ljudi ne znaju šta je SMP, to je partija kad su se podelili Milo Đukanović i Momir... 97. godine nastaje rascijep u DPS-u. Na jednu stranu ide Momir Bulatović, u DPS-u ostaje Milo Đukanović. Momir Bulatović formira Socijalističku narodnu partiju Crne Gore i od momenta kada je formirana ta stranka do danas, ona je mijenjala lidere i 2017. godine na čelu je Vladimir Joković. I od te partije si očekivao i da uđe u crnogorsku vladu i da brani srpske nacionalne interese. To se nije desilo, ali evo, konačno... Evo, sad imamo i šta kaže evo Vladimir Joković u autorskom tekstu za politiku. On kaže, ovo ste vi rekli na početku, da je prirodno da idemo ka normalizaciji odnosa između Crne. To je nešto što je prirodno. A Joković dodaje još jednu stvar. Sada imamo uslove da brzim putem unapređujemo odnose između Srbije i Crne Gore. I pazite, ova posjeta danas i sjutra i u protokolarnom smislu, ko se bavi protokolom pa gleda kako to izgleda, i u suštinskom, substantivnom, sadržinskom smislu, zaista pokazuje da idemo ka brzom unapređivanju odnosa. Pa evo Dritan, on juče kaže, pa nema Crna Gora nikoga bližega od Srbije. Znate šta je to? I šta oni rade, i Dritan i Joković? Oni prave otklon od ovih neprijateljskih, Milovih politika prema Srbiji, koje su se manifestovali, na primjer, i odnosu prema ambasadoru. Jer, pazite, protjerivanje srpskog ambasadora u jednom momentu iz Crne Gore, to je direktna posledica Milovog neprijateljskog stava prema... To je njegova lična odluka bila. Šta je rekao vlada Božović? Govori o Podgoričkoj skupštini. Ono, on je rođen u Crnoj Gori, ima crnogorsko državljanstvo i ono što je on u školi učio u Crnoj Gori, on je to rekao. Milo ga je protjerao ovako, a šta kaže Božović? On kaže, počekaj, ja nisam ništa rekao u odnosu što je pisalo u knjigama iz kojih sam ja učio i što je bilo u knjigama i kada je Milo bio predsjednik vlade Crne Gore u jednom periodu. Kad je Milo išao u školu. I Milo je učio iz istih tih knjiga i tako dalje. Znači, to je jedna pakost. I šta građani Crne Gore žele? Oni žele da to što su... Je žele oni sukob sa Srbijom? Neće niko taj... Kad Ranko Krivokapić, kad članovi njegove partije daju zapaljive izjave protiv Srbije, napadaju Dritana Abazovića, da je kapitulirao pred Srbijom,
da radi za Vučića, članovi njegove vlade. Jeste, Ranko Krivokapić i Raško Konjević. To su dvojica članova vlade i socijaldemokratske partije i kada bi čovjek pratio njih, pa ovo Milo govori, znaš, ovo Milova neka politika. Međutim, evo ja ću da vam kažem dvije stvari. Ali Dritan je rekao da je spreman i da žrtvuje vladu, ali da će on istarati ono što je... Pa Dritan je to rekao, svi mi znamo da ova vlada je ipak snažna vlada. Da ta vlada ima jaka uporišta i da kogod bi sad pokušao da ruši tu vladu, samo bi imao štetu. I zato niko neće ni pokušati. Da bi pokuša... to bio kraj njegove političke karijere. Kontekstu... SDP i za druge. A onda vidite Milove ove, malo umjerenije. Znači, Milov je jedan portparol, gospodin Nikolić danas, on sada malo umjerenije. Pa treba se vidi oko temeljnog ugovora ovamo nama. Pazite, SDP, Raško Koljuć i Ranko Krivokapić. Prvo, očigledno je. Da oni... evo, dok je Dritan u Beogradu, u Madridu na sastanku NATO-a je Milo Đukanović. Dobro, Milo je on tamo. On je jutros na crnogorskom dnevniku najavio da će večerati sa španskim kraljom, kraljicom. ako neka večera. Sa premijerom Sančezom, sa najvećim liderima sveta, da je on odmah iza Bajdena, odmah iza Makrona, Šolca i on je tu treći četvrti. A prije dva dana Dritan ovako javno kaže, ja znam šta će da se desi do proljeća iduće godine. Onda svi u Crnoj Gori znaju šta je to što on zna da će da se desi, a to je političko penzionisanje Mila Đukanovića. I onda Mil opet šalje ove svoje i onda ga, ko zna, mi znamo ko će ostati, ko neće. Ali zapravo u Crnoj Gori je već to riješena stvar. Milo je u padu. I ono što će biti... On upaduje u svojoj stranci. I u svojoj stranci. On je dozvoljava da se reformiše. Ne, zato što on sada čeka ovih još 8-9 mjeseci da vidi kako on sam sa sobom da riješi tu stvar, ali je postao... Ali on je odložio izbore u Podgorici, lokalne izbore. Za jesen. Za jesen, kao to bože, ne mogu da se održe izbore jer je previše turista, jer bi srpski turisti išli i glasali. Dobro, jer smo većina rođeni u Crnoj Gori. Dobro, ima sad Milo to svoje, ali šta je očigledno? Očigledno je da on, nakon aprila iduće godine, više nema ulogu u crnogorskoj politici. To sad svi znaju i sada je Milu problem... I to su predsjednički izbori tada. Tada su predsjednički izbori i to znači da on neće biti tada ni kandidat za predsjednika države Crne Gore, niti će biti više predsjednik Demokratske partije socijalista i to je vjerovatno za te strukture u DPS-u jedna ovako osjetljiva situacija. Ko onda da to preuzme? Onda imate vi tamo sukob između brojnih struja. Znači to? Da li predstavnik ove struje, one struje, treće struje da preuzme tu stranku, pa da onda probaju da ipak uđu u tu neku sljedeću vladu, tako reformisan i tako dalje. Ali znate šta se meni tu dopada? Kada govorimo o Dritanu, što je Dritan jasan, nema sa Dritanom nekih ovako nepoznanica, da ti sad kažeš nešto će sad on ovako. Ne, on kaže, ja znam šta će biti sa Milom. I svi građani Crne Gore znaju šta će biti sa Milom, a Milo sada pokušava malo da stvori privid. Neće možda to... Milo zna šta će biti sa Milom. Ma i Milo zna, pa Milo je među prvima ovako, mislim, bio oni koji znaju šta će da bude i koji. Ja mislim, nema drugu opciju. Da on sada se bori samo... za dozu velikih sila da on možda ostane da živi u Crnoj Gori. Pa, i da se zadrže njegovi poslovi, imovina. Njemu su mnogi američki predstavnici kao Gabriel Escobar govorili da ne može da živi ne u Crnoj Gori nego u Evropi. Da mora se seli ili u Rijad, u Saudijsku Arabiju ili u Ujedinjene Arapske Emirate gde ima već ambasadorku koja vodi njegove poslove u... Opozvanu. Ona je vraćena, znači tu se sada isto su se desile neke promjene. Duška Jeković vratila. Ona više nije tamo ambasadorka, tako da sad tu imamo isto neke promjene kada se tiče kadrovskih rešenja. Ali šta je izvjesno? Hoće da čuvam i ove pare. Evo da vam kažem. Oko jedne stvari postoji 100% saglasnost u Crnoj Gori. Kod građana Crne Gore, među političkim partijama i među međunarodnim partnerima Crne Gore. A to je da je Milo Đukanović u političkom smislu postao najveće opterećenje za komunikaciju sa predstavnicima Crne Gore i u tom smislu on više nema nikakvo uporište sa kojim bi mogao da kaže ma hoću još nešto da utičem u Crnogorsko. Toga nema. Sva ova druga pitanja oko njegove budućnosti, čekaj, to prepuštamo njemu. Evo, ti poznaješ ljude koji razgovaraju sa Escobarom, sa raznim emisarima, predstavnicima velikih sila. Da li je Escobar donio neki spisak na kome je bio Milo Đukanović imena koja više ne mogu da učestvuju u političkom životu? Šta je potpuno ovako jasno ljudima? Jesu ti rekli, je njegovo ime na tom spisku? Ljudima je potpuno jasno ko više nije favorit američke administracije u Crnoj Gori, na primjer, a ko jeste.
Milovo je prošlo. On je izgubio to uporište i Milo je malo i ljud zbog toga. On nije to tako potrebljen, iskorišćen, završio. Pa moguće da je to. A Dritan je prvi favorit, ali pazite, američka administracija sada ima ovako simpatije prema ovome što radi Socijalistička narodna partija Vladimira Jokovića, tako na primjer. Tako da Joković sad postaje važna figura. Vrlo važna politička lična. Vidimo da on čovjek koji može na izborima da jako dobro prođe. Vrlo dobro, sada imamo nova istraživanja koja govore da ovaj potez SNP-a se dobro razumije među građanima Crne Gore. Koliko je skočio rejting SNP-a? Pa znaš, ja imam sad jedan uvid, ali ovako je nekakva situacija da ne bi bilo zgodno da ja sada koristim te informacije ovako, ali šta je sigurno? Najavljeno je bilo da će u Crnoj Gori da se organizuju veliki masovni protesti protiv toga što će SNP da učestvuje u ovoj vladi, međutim protesta nema. Čak i Demokratski front ćuti. Pa Demokratski front je ovako, ja mislim, relativno u ovim posljednjim danima i sednicama mudro se postavio. Znate li šta imamo sad kao situaciju? Naprimjer, Milutin Đukanović, vi znate, visoki funkcioner Demokratskog fronta, ali čovjek koji se razumije u pitanje energetike i tako da. Evo, on je juče izabran za predsjednika odbora direktora Elektroprivrede Crne Gore. E sad, Demokratski front je ostao po dubini na funkciju. Da, pa, Demokratski front... Marić, došlo je vrijeme da najavite pauzu. A samo da kažem, Demokratski front ti čuva. Ne, ne, ne. Nisam ja više. Čuva svoj uticaj. I Demokratski front će doći ovih dana. Evo, gospodin Joković, kad završi sastanak sa ministrom Nedimovićem, neki dođe u ovoj emisiji sutra. Važi, dogovaramo sve. Hvala. Vama hvala što ste danas bili sa nama.